U danima vikenda pretežno sunčano i veoma toplo, najniža temperatura od 18 do 26, najviša dnevna od 35 do čak 40 stepeni. Posle podne i uveče veoma retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. U Novom Pazaru sutra najviše 35 stepeni, u nedelju u većini krajeva pretežno sunčano i veoma toplo, ali uz lokalni razvoj oblačnosti pa se očekuje retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Najniža temperatura od 18 do 23, najviša dnevna od 31 na severozapadu, u zapadu do 38 stepeni na istoku i jugu Srbije. U Novom Pazaru u nedelju maksimalna temperatura 36 stepeni.